Poštovani gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za utorak, 19. decembar. Na početku hronike vijesti dan. 12. sjednica lokalnog parlamenta 28. decembra. Budžetom za narednu godinu za sektor poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede izdvojeno skoro 60 miliona evra. Vrijedna donacija rudnika uglja opštoj bolnici Pljevlja. 47,8% mladih želi da ode iz Pljevalja. Nova knjiga Radovana Vujadinovića. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, krajem dana na oblačenje. Tokom prethodne noći sa mjerne stanice u Gagovića imanju registrovane su veoma povećane koncentracije praškastih PM čestica, sumpor dioksida i azot dioksida, a koje se mjere u realnom vremenu. Najveće izmjerene koncentracije PM čestica izmjerene su u 22 časa i bile su i do 6 puta veće od zakonom dozvoljenih 50 mikrograma po metru kubnom. Posebno su opasne za zdravlje ljudi PM2,5 otrovne čestice koje lako prodiru u ljudski organizam. Na sajtu koji prezentuje 100 najzagađenijih gradova u svijetu, Pljevlja su se u večernjim časovima nalazila na 8. mjestu sa registrovanih 399 mikrograma po metru kubnom za praškaste PM čestice. 28. decembra održat će se 12. sjednica lokalnog parlamenta sa predloženim redom od 20 tačaka. Usvajanje budžeta za narednu godinu, prva tačka dnevnog reda. Za kraj godine, tačnije za 28. decembar, planirano je 12. zasjedanje lokalnog parlamenta. Planirano je 20 tačaka dnevnog reda, a sudeći po obimu skupštinskog materijala moguće je da će se zasjedanje prenijeti na drugi dan, odnosno 29. decembar. Prva tačka dnevnog reda, predlog odluke o budžetu opštine Pljevlja za 2024. godinu, zatim predlog programa rada skupštine opštine Pljevlja za narednu godinu. Predlog odluke o usvajanju lokalnog akcionog plana za mlade također za narednu godinu. Odbornici će razmatrati i predlog odluke o sufinansiranju troškova medicinski potpomognute oplodnje. Predlog odluke o sufinansiranju programa rada narodnih kuhinja. Šesta tačka tiče se predloga odluke o prenosu prava svojine na vatrogasnim vozilima na kojima pravo svojine ima opština. Jedna od tačaka je i predlog odluke o određivanju i promjeni naziva ulica. Kada je u pitanju deo o čistoće, odbornici će razmatrati predlog odluka o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju izvršne direktorice i program rada ovog preduzeća za 2024. godinu. Naredne tačke biće posvećene programima rada lokalnih javnih preduzeća i ustanova za narednu godinu i to deo grijanje, deo lokalni putevi, deo komunalne usluge, deo centar za sport i rekreaciju, a zatim i javnih ustanova, zavičajni muzej, umjetnička galerija, centar za kulturu i dnevni centar. U završnici 12. zasjedanja raspravljat će se o davanju saglasnosti na odluku o imenovanju direktora javne ustanove Umjetnička galerija Vitomir Srbljanović, o predlogu rješenja o imenovanju članova odbora direktora DOO Vodovod i o predlogu odluke o razrješenju i imenovanju članova savjeta za davanje predloga naziva naselja, ulica i trgova. Direktan prenos 12. zasjedanja pratite 28. decembra od 10 časova na televiziji Pljevlja i na YouTube kanalu televizije Pljevlja. Odbor direktora lokalnog preduzeća DOO Čistoća na mjesto izvršnog direktora preduzeća izabrao je Gordanu Lekić. Konkurs za predaju kandidatura je okončan 12. decembra, a odluka o izboru Lekićeve je donijeta 15. decembra. Na današnjoj sjednici Odbora za izbor i imenovanje donijeta je odluka da se predlog uputi Skupštini opštine Pljevlja na davanje saglasnosti za izbor Lekićeve na četvorogodišnji mandat. Gordana Lekić posljednjih mjeseci obavljala poslove vršioca dužnosti direktora. U postupku biranja bila je jedini kandidat. Cijeneći i kvalitet rada i poslovne pokazatelje rada društva za vrijeme za koje je kandidat obavljao funkciju vršiteljske dužnosti izvršnog direktora, odbor je jednoglasno za izvršnog direktora izabrao Gordanu Lekić. Navodi se u obrazloženju odluke koju je potpisao predsjednik odbora direktora Vladeta Kankaraš.
Budžetom za narednu godinu za sektor poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede izdvojeno je 59 539 795 eura, što predstavlja uvećanje za preko 7 miliona u odnosu na ovu godinu, kada je za ovaj sektor izdvojeno nešto više od 52 miliona. Od iznosa koji je predviđen za narednu godinu za sektor poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za subvencije će biti izdvojeno 14 miliona 637 050 evra, tačno 2 miliona više nego ove godine, pokazuju podaci iz predloga zakona o budžetu. Kada je riječ o konkretnoj podršci sektorima poljoprivrede za administrativnu podršku ruralnom razvoju, predviđeno je 302 302 evra, što je za oko 90 hiljada više nego ove godine. Subvencije za jačanje konkurentnosti proizvođača hrane za narednu godinu planirane su na 3 miliona, što je za oko 950 hiljada evra manje nego ove godine. I za poboljšanje kvaliteta života i širenja ekonomskih aktivnosti u narednoj godini opredijeljeno je manje novca, oko 110 hiljada evra, u odnosu na ovogodišnja sredstva za tu namjenu 3,35 miliona evra. Sektori šumarstva, lovstva i drvne industrije imaće na raspolaganju 421 hiljadu 82 evra, što je povećanje od oko 46 hiljada. Za sektor vodoprivrede bit će izdvojeno 1.784.037 evra, što je za oko 271.000 više, a u ovom sektoru će biti opredijeljeno oko 1,4 miliona evra za investicije. Kada je riječ o ostalim ulaganjima, sektor agrara moći će da računa i na podršku kroz IPAR 2 i 3 programe, gdje će na raspolaganju biti oko 9 miliona. Kao i kroz program MIDAS i integrisani sistem uprave i kontrole, kroz koje će poljoprivrednici moći da ostvare gotovo 7 miliona evra. Sve vrste goriva od ponoći su jeftinije 4 do 5 centi, saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva. Eurosuper 95 i 98 jeftiniji su po 4 centa i u narednih 15 dana će koštati euro 46 centi, odnosno euro 50. Cijena eurodizela bit će niža 5 centi i iznosit će euro 42 centa. Toliko će pojeftiniti i lož ulje na euro 39 centi. Posljednje promjene cijena bile su 5. decembra, kada su benzin i eurodizel pojeftinili po cent, dok je cijena lož ulja ostala nepromijenjena. Rudnik uglja AD Pljevlja donirao je opštoj bolnici Pljevlja novčana sredstva neophodna za kupovinu dvoje kolica za lijekove i anesteziju, čija ukupna vrijednost iznosi 2.831,40 €. Kupovina je realizovana kod firme Osmire DOO iz Podgorice. Čelni čovjek opšte bolnice Pljevlja, dr. Saša Grbović, rekao je da su nabavkom novih zamijenjena kolica koja su nabavljena prije više od 40 godina i koja su bila prilično dotrajala i nefunkcionalna. Ova donacija je doprinijela poboljšanju i osavremenjivanju uslova rada u opštoj bolnici Pljevlja i obavljanje radnih zadataka učinila praktičnim. Rudnik uglja je još jednom pokazao društvenu odgovornost i brigu i pomogao našu zdravstvenu ustanovu, a samim tim i sve građane koje koriste naše usluge. Dr. Grbović ističe da je u prethodnom periodu s pomoć ove kompanije realizovano više i većih i manjih donacija koje su značajno pomogle bolnicu i da je i ova pomoć nastavak dobre saradnje i pokazatelj društvene odgovornosti ove firme. Ulažući u zdravstveni sistem, opremu i uslove rada, zdravstvo kao jedna od najvažnijih djelatnosti u društvu čini se spremnijom da odgovori na sve izazove koji je očekuju. Stoga rudniku uglja kompanije od nesumnjivo ogromnog značaja za našu privredu, ali i cijelo društvo, zahvaljujemo na spremnosti i odlučnosti da uvijek pomogne našu ustanovu i doprinese unapređenju zdravstvenog sistema u Pljevljima, kazao je dr. Grbović. Imajući u vidu tešku situaciju u pljevljskom medicinskom sektoru, ova, a i svaka druga donacija je dobrodošla, a sve u cilju što boljeg pružanja medicinske njege svim pacijentima u Pljevljskoj opštini. Istraživanje je na nivou Crne Gore sprovedeno za potrebe lokalnog akcijnog plana za mlade, pokazalo je najalarmantnije podatke. Čak 47,8% mladih želi da ode iz Pljevalja. O ovoj i drugim temama u okviru Sekretarijata za sport i mlade razgovarali smo sa Milicom Sekulić. 47,8% mladih od 15 do 30 godina želi da ode iz Pljevalja, 36,9 želi da ostane, 15,3 ne zna ili ne želi da odgovori, a 23,5% želi da ode iz države, podaci su istraživanja koje je sprovedeno u 23 lokalne samouprave.
Ovi podaci ne iznenađuju donosioce odluka, ocjenjuju ih relevantnim i svrstavaju Pljevlja kao opštinu sa najalarmantnijim podacima u Crnoj Gori. Ovom istraživanju treba dodati informaciju da 45% mladih kaže da su društvene tenzije izražene u najsevernijem gradu Crne Gore. Predlozi za narednu godinu koji su dio lokalnog akcionog plana za 2024. su sljedeći. Ali ono što smo imali ove protekle dvije godine je veliko nezadovoljstvo mladih bračnih parova zato što se radi samo o stambenim kreditima. Mm-hmm. Znači, eto, to je jedan način da, jer vi imate situaciju da imamo mlade bračne parove koje podignu hipotekarni kredit ili podignu potrošački kredit, imaju neka sredstva ili su dobili, sad ne bi da ulazim, odakle im novac, ali taj dio koji im je potreban oni uzmu, znači potrošački, hipotekarni ili neki drugi kredit i kupe stan i riješe po prvi put svoje stambeno pitanje. Ti naši sugrađani, te mlade osobe, oni kod nas ne mogu da konkurišu po ovoj odluci. Eto prvi neki korak koji će se desiti u januaru mjesecu. Mladi bi najviše željeli da se zaposle u Pljevljima. 30,2% želi da se zaposle u nekoj drugoj opštini. 61,8% mladih izjasnilo se da im treba više od godinu dana da pronađu posao, dok svega 7,1% se odmah zaposlilo. Govorili su o tome da žele što više kulturnog sadržaja, što više sportskih sadržaja, manje tenzičnih, da kažem, situacija. Žele da napreduju i ti što imaju posao, žele da napreduju u poslu, da se njima posveti pažnja, da budu mobilni, da budu aktivni učesnici u donošenju odluka. Budžetom za ovu godinu što se tiče realizacije samo ovog akcionog plana opredijeljeno je oko 6.000 eura. Jeste, 6.000 eura, tako će biti. Ili taj iznos donekle je dovoljan ili treba raditi na nekim... Pa znate kako, do ovih godina, ove dvije godine mi ta sredstva uvijek su bila obezbijeđena upravo zato što se nije znalo kad će strategija se usvojiti. Mm-hmm. Onda je ta naša obaveza koja proizilazi iz Zakona o mladih i strategijama. Mi moramo da obezbijedimo sredstva. Jer mi imamo posebno, recimo, stavku koja se odnosi na promociju volonterizma, gdje je i promocija volonterizma uvrštena u jedan dio aktivnosti kao mobilnost mladih. Mm-hmm. Tako da je to već prelazimo na 6 ili 7 hiljada. Pa imamo promocija mladih stvaralaca, 1.500, čini mi se, eura. To opet imamo u dijelu gdje su talenti, gdje je to uključivanje mladih u kulturna dešavanja i tako. Tako da uvijek nađu zdravlje mladih, imamo opet mentalno zdravlje gdje nam je budžetska stavka 5.000 na promociju mentalnog zdravlja. Pred kraj 2023. godine u pripremi aktivnosti za narednu godinu iz Sekretarijata za sport i mlade realizuju i završne aktivnosti, dodjele nagrade iz oblasti sporta, potpisivanje ugovora o subvencioniranju kamata za stambene kredite mladim bračnim parovima i dodjele nagrada nakon završenog konkursa Empatija ti i ja. Sekulić je još jednom pozvala mlade da budu aktivni i sve predloge upute prema nadležnom sekretarijatu. U našu redakciju stigla su saopštenja Opštinskog odbora sindikata prosvjete i Izvršnog odbora sindikalne organizacije gimnazije Tanasije Pejatović, koje prenosimo djelimično. Kompletna saopštenja možete pročitati na našem portalu tvpljevlja.me. Vrlo smo svjesni nasušne potrebe da se našoj djeci usade znanja i vještine koje će im pomoći da nađu što bolje zaposlenje i da valorizuju sve svoje potencijale, s posebnim osvrtom na kritičku misao. No ne znamo kako da im objasnimo esenciju kritičke misli ako se u našoj zemlji sa najviših adresa krše ugovori, dogovori, a i naša tradicija kojom se ponosimo, ispunjavanje date riječi. Kako da im sa katedre, koja je postala niža, manja i beznačajnija od bilo kojeg drugog mjesta u Crnoj Gori, objasnimo da vrijedi biti osviješten pojedinac. Imajući sve ovo u vidu, izričito tražimo od Sindikata prosvjete Crne Gore da bez odlaganja preduzme sve što je u njegovoj moći da se ispoštuje granski kolektivni ugovor, ali da već od danas krene sa inicijativama kojima će se sistemski položaj prosvjetnog radnika vratiti na nivo respekta i uvaženosti. Navodi se između ostalog u saopštenju Izvršnog odbora sindikalne organizacije gimnazije Tanasije Pejatović. Opštinski odbor sindikata prosvjete Pljevlja uputio je dopis ministarki prosvjete, nauke i inovacija Anđeli Jakšić-Stojanović.
Uvažena koleginice i ministarko prosvjete, nauke i inovacija, naše povećanje, zahvaljujući porezima, nije bilo 20%, već 13% i neće biti sad 10%, već 7%, što je jako bitno napomenuti kako bi shvatili koliko je to malo za državu, ali za nas to nije više pitanje novca, već zasluženog mjesta u društvu koje bi trebalo da nam pripada s obzirom na ulogu koju u istom imamo. Na udaru smo svih, roditelja, učenika, uprave škole i ministarstva, i sprovodimo reforme koje nam nameću pojedini koji nikada nisu ni ušli u učionice. U nadi da ste svjesni svih problema u obrazovnom sistemu, nadamo se da ste svjesni i one najbitnije činjenice, da ih jedino možete riješiti uz zadovoljne prosvjetne radnike, kao i da je vaš zadatak, kao i naše koleginice, a i ministarke, da štitite i zastupate interese svojih kolega. Ova saopštenja dostupna su na našem portalu tvpljevlja.me. Bombe, naziv je nove knjige našeg sugrađanina Radovana Vujadinovića. Knjiga je izašla u izdanju književnog kluba Dalma, a štampana je u tiražu od 500 primjeraka. Štampanje i izdavanje knjige sufinansirano je od strane Sekretarijata za kulturu, socijalna i druga pitanja opštine Pljevlja. Novi roman Radovana Vujadinovića u 7 naslovljenih poglavlja Prah, Vikendica, Most, Đaci, Horizont, Plamen i Kliješta nudi čitaocu lepezu likova sa čijih tačaka gledišta se zanimljivo i uvjerljivo tka priča o različitim ličnim i potresnim porodičnim dramama jednog suludog i tragičnog vremena sa samog kraja prošlog vijeka. Iako je inspirisan stvarnim događajima iz 1999. godine, 78 dana bombardovanja, ovaj književni tekst nije istorijsko, ideološkog i faktografskog tipa, već mozaik individualnih doživljaja povezanih centralnim motivom, datim u samom naslovu romana, kazala je magistar Ivana Petrović u recenziji knjige Bombe. Ona dodaje da je svaka priča ovog romana obojena individualnim osobinama njenog naratora, njegovim porijeklom, životnim iskustvom i psihološkim stanjem, jezičko-stilski, socijalno i psihološki izdiferencirano, mozaički, grade priču životniju od samog života, priču o sunovratu moderne civilizacije na koju ni jedan čitalac ne može biti ravnodušan. Profesor Vukić Konjević, također recenzent knjige, ističe da zbirka pripovjedaka Bombe književnika Radovana Vujadinovića u tematskom smislu većim dijelom predstavlja nastavak motivskog diskusa velikog proznog opusa ovog plodnog stvaraoca. On naglašava da priče u ovoj knjizi prožima jedna duboko humana nota, sve su one izrasle iz života, počešće mnogo propraćenog sa željom da on bude bolji i humaniji. Protagonisti ovih priča u svojim željama i namjerama nisu previše zahtjevni, ništa im nije olako padalo u naručje, skromnost je njihova izuzetna vrlina. Život se u njima odvija na relaciji selo-grad, planina-grad i sl. Radovan Vujadinović dobitnik je preko 105 književnih nagrada za pripovjetke i knjige u rukopisu na anonimnim konkursima. Dobitnik je i nagrade 20. novembar Skupštine opštine Pljevlja 2015. godine. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, ujutru na sjeveru i prije podne po kotlinama magla i sumaglica. Poslije podne ili krajem dana u cijeloj zemlji postepeno povećanje oblačnosti. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera, tokom noći mjestimično umjeren do pojačan sjeverni. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 6, najviša dnevna od 6 do 16 stepeni. Na kraju hronike još jednom naslovi dan.
12. sjednica lokalnog parlamenta 28. decembra. Budžetom za narednu godinu za sektor poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede izdvojeno skoro 60 miliona evra. Vrijedna donacija rudnika uglja opštoj bolnici Pljevlja. 47,8% mladih želi da ode iz Pljevalja. Nova knjiga Radovana Vujadinovića. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, krajem dana na oblačenje. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatno večer.